Zdravo svima, mi smo iz rekreativnog studija za gojaznu decu I adolescente Fun Track. Moje ime je Snežana. A ja sam Dragana. Obe u porodici imamo osobe koje imaju problem sa gojaznošću I znamo kako se one osjećaju I do kojih komplikacija može da dođe. I želja da pomognemo njima, ali I drugima koji imaju taj problem, pokrenule smo ovaj projekat. Gojaznost je hronično oboljenje koje ima epidemijske razmere kod nas I u svetu. Oko 40% gojazne dece ostaje gojazno I u adolescenciji, a duplo veći broj adolescenata ostaje gojazno čak I u adultnom dobu. Bolest gojaznosti se manifestuje brojnim I teškim kliničkim manifestacijama, ali takođe može dovesti I do neželjenih efekata koji se odnose na ekonomiju I privredni rast. Naš cilj je da uz pomoć multidisciplinarnog tima koji čine nutricionista, psiholog I profesor sporta I fizičkog vaspitanja pomognemo deci I adolescentima uzrasta od 6 do 18 godina da na zdrav način uz fizičku aktivnost I radionice dovedu svoje telo u sklad. Rešavanjem problema gojaznosti na kreativan I zabavan način, uz druženje sa drugom decom, takođe povećanjem nivoa samopouzdanja I motivacije, krajni rezultat naše aktivnosti biće poboljšanje kvaliteta zdravlja, takođe I zadovoljstvo potencijalnih korisnika usluga. Hvala vam na pažnji I glasajte za nas. Vidimo se, ćao!